greška Ilića. Na mestu je bio Husinović, levo krilo, i loptu poslao u mrežu 1-1, 18. minut, strelac Husinović. Vidjet ćemo u akciju gostujuće futbolera još jednom i naravno kako je to Husinović izjednačio rezultat na 1-1. U nastavku za loptu ušao na ivicu kaznenog prostora. Vidite, to je autogol. 2-1 za ekipu Slobode. Strelac Ljubinac, iako je lopta zakačila jednog igrača Borca, međutim neobičan pogodak i novo vojstvo fudbalera Slobode. Dakle, 56. minut, Ljubinac 2-1. Da pogledamo ovaj pogodak fudbalera Slobode još jednom. Vidjet ćemo još jednu šansu fudbalera Slobode. Vranješ je odlično tu prošao po levoj strani. Vidojević je primio loptu, ušao u 16-terac, možda je više mogao da uradi tu, da šutira na gol, međutim, odličan prodor Vranješa. Andrić koji je ušao u igru, bio na desnoj strani, ušao u 16-terac, sa leđa ga ruši Rodanović, ovog puta vidite sudija Vujica Tomić energično pokazuje na belu tačku, pritom žuti karton za Rodanovića. 11-terac u korist Slobode, 84. minut. Gulević, igrač koji je ušao u igru u 81. minutu susreta. Vidjet ćemo, poslao je loptu suprotan ugao golmana Savića i tako postavio konačan rezultat, Sloboda Borac 3-1. Dakle, Gulević, udarac 3-1 za ekipu Slobode, strelac Bulević.